Kako da kontrolišu bes, poštuju suprotni pol, mirno komuniciraju i još 20-ak veština steklo je već 80 muškaraca koji su bili nasilni u porodici. Tako da smo negde 10 grupa od po 8 učesnika do sada izveli i ono što je zaista dobro da mi u toj grupi od negde 80-ak ljudi koji su prošli taj licencirani program obuke nismo imali zabeležene recidiviste. Centar za socijalni rad se u saradnji sa ostalim gradskim ustanovama i nevladinim sektorom bori protiv porodičnog nasilja, dodaje Jović. U maju 2014. godine 17 potpisnika tog protokola je stavilo svoj faksimil na taj protokol od Centra za socijalni rad Niša, Kliničkog centra, Doma zdravlja, školske uprave, civilnog sektora, medija, tako da u Centru za socijalni rad postoji stalna komisija za praćenje nasilja u porodici, a koordinator te komisije po nekoj dinamici od meseca i po dana saziva sve ove ostale aktere i na tim zajedničkim sastancima se u stvari utvrđuje eventualni neusklađenost pojedinog postupanja na osnovu primjera praktično dobre prakse. Radionice za osobe koje su nasilne prema članovima svoje porodice organizovali su u saradnji sa tužilaštvom.